Džemat Sejmen Zenica broji oko 4500 domaćinstava. Zvanični naziv džamije Sejmenska džamija. Lokalitet obuhvata područje naselja Odnut, Bilmišće i dio Jalije. Na ovoj, kao na brojnim drugim džamijama širom BiH građenim u turskom vaktu, ne postoji natpis o vremenu njene gradnje i njenom utemeljenju. Postoji narodna predaja koja kazuje da je ovu džamiju sagradio oficir janičarske vojske koja se sastojala od pješadije, sejmene. Riječ sejmene nastala od perzijske riječi segban, a označava pripadnika turske janičarske pješadije. Pisanih tragova u nekim dokumentima vezanih za njenu gradnju također nema, ali se pretpostavlja na osnovu nekih neupoznanih detalja da je sagrađena početkom 16. stoljeća. U temeljnom dijelu njene munare postoji zapis iz 912. hidžretske godine 1506. ili 7. koji kazuje da je te godine obnovljena čaršijska džamija. Ako ovo je vjerodostojan podatak, onda je segban ili sejmenska džamija jedna od najstarijih u Zenici. Zgrada džamije je građena od kamena debljine oko 90 cm. Od tlesanog kamena sagrađena je i njena munara, koja svojim izgledom i skladnim proporcijama spada u red najljepših na ovim prostorima. Veliki je broj aktivnosti koje se odvija u ovom džematu, jedan od njih je Hifz Kur'ana. Međutim, ono što je tradicionalno za ovu džamiju i ovaj džemat jesu i hatme. Ove godine, kalendarske 2017. 2018. kako nam kaže Hafiz Safet, negdje oko 350 polaznika mekteba polagati hatme. Mi smo danas zabilježili kratku reportažu, a 6. maja 2018. godine, ako Bog da, vidimo se na hatmama u Sejmenskoj džamiji. Subhaneke Allahumme wa bihamdike wa tabaraka ismuke wa ta'ala jadduke wa la ilaha illa anta. Slava tebi Allahumma, tebi je svaka hvala, blagoslovljeno je tvoje ime, veličina ti je nedostižna, osim tebe. Selam aleikum, nas danas u džematu Sejmen u gradu Zenici sa Hafizom Safetom Husejnovićem, našim poznatim Hafizom, aktivnim. Hafize, po naše posjete danas je skorošnje hatme, tačnije hatme koji će održati, ako Bog da, iduće nedjelje. Vi već dugi niz godina vodite djecu. Pa evo, malo nam ukratko recite o broju djece, kako se djeca ponašaju, kako se privikla na ove hatme koje su kod vas, možemo reći, slobodno karakteristične, koje privlače veliki broj djece. Pa eto, hvala Allahu Đelešanu. 2001. godine kad sam došao ovdje u Sejmen, sjećam se, bilo je 148 upisane djece.
Svake godine, alhamdulillah, povećavao se broj, tako da kada je bilo 250 polaznika nisam više mogao sam učiti i od tog momenta, evo nas, sad trenutno dva muallima radimo ovdje, osim mene radi Elvir Efendija koji je u džematu Jalija i tu obavlja imamsku dužnost, a muallimsku dužnost pomaže ovdje meni u mektebu na Semen. I ove godine, eto, hvala Allahu Đalašanohu, ove mektebske godine 2017. i 2018. godine, imamo preko 350 upisanih polaznika mektebske nastave, a najvjerovatnije da će njih oko 350 biti prisutno na ovogodišnjim hatmama. Mi smo zbog malog prostora, džamijskog malog prostora, prinuđeni ove godine da hatme održimo u dva termina. Jutarnji termin od 9 sati i u tom jutarnjem terminu imat ćemo polaznike mektebske nastave prvog, drugog i trećeg razreda. I gdje očekujemo u ovom prvom terminu, znači ova tri razreda, prvi, drugi i treći, da ćemo imati negdje oko 170 do 180 polaznika, zaista veliki broj, alhamdulillah. U ovom drugom terminu, koji će biti poslije podne namaza u pola dva, također očekujemo negdje oko 170 djece koje će prisustvovati ovogodišnjim hatmama. Ono što je specifično za ovu gradsku sredinu, mi, hvala Allahu Đelešanuhu, eto, Allah je spustio prvenstveno svoj neki rahmet na ovaj džemat, a mi se trudimo i valjda i ovi rezultati truda dolaze onaj. Mi na razne načine pokušavamo da olakšamo djeci mektepsku nastavu svojim primjerom kroz relaksaciju nastavnog gradiva. Na jedan lijep način nastojimo da prenesemo to vjersko znanje na našu djecu i to su naša djeca, hvala Allahu Đelešanu, prihvatila. I ono što je specifično za ovaj džemat, što mi je prenio Mutevelija Ibrahim Zainrović, a on će to vama posebno kazati, kako je on tamo 1992. čini mi se, evo ratne, jeste, od početka rata, bilo je malo polaznika djece u mektebu, roditelja nije gotovo bilo nikako i na neki način da bi pridobio, da bi privukao pažnju i roditeljima i djeci, on je tada pokušao da na način da napravi našu tradicionalnu halu, da stavlja halu u lepine i to dijeli s roditeljima koji dođu i svima onima koji dođu da prisustvuju hatmama odraslima, a djeci, svakom djetetu, onaj se obezbijedi paketić. Na taj način Mutevelija nam je prenio da je, hvala Allahu Đelešanu, to pozitivno djelovalo, imalo, znači, te pozitivne efekte i da je se povećao broj mektepske nastave. Eto, hvala Allahu Đelešanu, mi smo pre zadovoljni, eto, da Allah dadne da nastavimo ovako raditi, da nam se uvijek povećava broj djece. Evo još samo za kraj, kažete nam, kako ste zadovoljni djecom, kako djeca uče, da li su zainteresovana, dolazi li redovno? Pa, u većini slučajeva djeca su zainteresovana, onaj, što se tiče redovnosti, preko vikenda su djeca, znači 90% slučajeva su redovna, dolaze redovno, pohađaju mektepsku nastavu, a u ovim radnim danima, ponedjeljkom i četvrtkom, tu nam nije dobra, nije dobar odziv iz opravdanih objektivnih razloga, jer djeca pohađaju školu u radnim danima, normalno prva, druga smjena, i imaju zadaću i trebaju izvršiti školske onaj zadatke i usto naša djeca su preopterećena i raznim drugim aktivnostima, sportskim aktivnostima, sudjeluju u različitim onaj sekcijama, što u radnim danima dodatno opterećuje onaj našu djecu i zbog toga je taj razlog što su u manjem broju. Ali ono što je nama bitno, da se mi heftično preko vikenda vidimo, da oni savladaju to gradivo koje je predviđeno i koje mi njima nudimo i nastavimo da na najljepši način prenesemo. Avze, hvala vas na gradivo, a mi se vidimo oko Bogda 6. Maja u 9 sati na hatmama za malo djece. Taman, barak je lafikinom. Svako dobro, vam dao svako hajde. Poštovani gledalci, bio ovo Safet, Hafez Safet iz džemata Semena, mi se vidimo 6. maja na hatmama. Assalamu alaikum.